Utakmicama prethodnog 11. kola druge lige Zapad za žene formalno je završen jesenji deo prvenstva, koji je pauzu i to prinudno imao krajem prethodne godine između 8. i 9. kola. Ovoga puta, iako smo tačno na polovini sezone, neće biti pauze, ali ćemo uz malo statistike sumirati prvi deo, pre svega iz ugla odbojkašica Raške. Posle 11 odigranih kola, Raščanke su praktično na polovičnom učinku, ostvarile su 5 pobjeda i 6 poraza, što u ukupnom skoru daje 13 bodova i 9. poziciju na tabeli. Naš tim je osvojio 18, izgubio 24 seta. Negativan je i poen količnik, 870 osvojenih naspram 901 izgubljenog poena. Ono što se može uzeti kao neki zaključak na osnovu viđenog je utisak da je liga izjednačena. U prilog tome ide i podatak da je razlika u odnosu na četvrtoplasiranu Drinu i devetoplasirane odbojkašice Raške u samo jednoj pobedi. Od ekipa koje su se izdvojile kvalitetom možemo da kažemo da su to devojke iz Čačanskog Borca, koje su ubedljivo vodeće na tabeli sa maksimalnim učinkom, do sada i bez izgubljenog seta. Što se tiče začelja tabele, najlošiji učinak imaju Sloga iz Požege i Sokolica iz Zvečana sa samo jednim trijumfom. Inače, odbojkašice Raške će u narednom 12. kolu u subotu ugostiti Slobodu iz Čačka.